Dobro jutro još jednom, uvaženi gledalci. 8 je sati i 30 minuta, vrijeme rezervisano za našu prvu temu i prvog sagovornika. Naime, u vojnoj kasarni Milovan Šaranović u Danilovgradu u toku je novi tromjesečni ciklus dobrovoljnog služenja vojnog roka. Moj sagovornik je potpukovnik Igor Knežević, komandant Centra za obuku u kasarni u Danilovgradu. Potpukovniče Kneževiću, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. U toku je tromjesečna vojna obuka u Danilovgradskoj kasarni. U odnosu na prethodna dva konkursa, kako ste zadovoljni odzivom i zainteresovanošću mladih? U toku je tromjesečna obuka vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Mi osim te obuke imamo još nekoliko različitih vrsta obuke, i kraćih i dužih. Ali što se tiče vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka, to je treća generacija, kako ste napomenuli, i mi smo veoma zadovoljni i odzivom i načinom njihovim pristupom i odgovornošću i motivisanošću. Vojnici su veoma dobri. Kao potpukovnika, šta vas to čini ponosnim kada su u pitanju vojnici, posebno na dobrovoljnom služenju vojnog roka? Dobrovoljno služenje vojnog roka je specifično. Ono što njih odvaja je visok nivo motivisanosti za vojni poziv. Znači, to su mladi momci i djevojke koji su odlučili da se oprobaju kao vojnici. Obuka traje 3 mjeseca, sadrži 4 osnovne faze obučavanja. Prva faza je period prilagođavanja, kako je mi popularno zovemo, ona je najizazovnija, jer tad se vrši tranzicija civila u vojnika i to je nešto što ti mladi ljudi, kada vršim anketiranje, smatraju kao najveći izazov tih 7 dana koliko traje ta prva faza. Nakon toga ide obuka u individualnom osposobljavanju, ide uvježbavanje i na kraju 4. faza je obuka za neku od specijalnosti vojske. Ono što je itekako zanimljivo jeste da je ove godine itekako veliki broj djevojaka prijavljen. Od početka imamo veliko interesovanje djevojaka. Ove godine je to na nivou oko 30% ukupnog broja vojnika na dobrovoljnom služenju, odnosno 12, da budemo tačni. Djevojke ne žele da zaostaju za momcima. Žele da se oprobaju, žele da vide koje su im mogućnosti. Što se tiče i naših iskustava, veoma su pozitivna. Ne samo da ne zaostaju, već svojim dodatnim angažovanjem da ne bi zaostajale za momcima, u stvari forsiraju momke da rade bolje, da budu tačni. Kome pada najteže to, ta prva faza, to jest prilagođavanje? Pa nema nekog ključa, nema nekog pravila. Uglavnom su to mladi ljudi koji su navikli da im neko drugi namješta krevet, da im neko drugi postavlja hranu, da neko drugi čisti za njima. U vojsci toga nema. Sve rade sami. Kada razgovarate sa njima, osim tog prilagođavanja, šta je za njih najveći izazov? Vojnički život nije jednostavan, ali izazovan i zanimljiv. Svaki dan je nešto drugo na redu. Svaki dan instruktori i komandiri se potrude da bude novi dan. Izazov je najvjerojatnije odvojenost, ta inicijalna odvojenost od nekih navika koje su sticali tokom civilnog života. Izazov je biti u spavonici sa još 10 ili 15 svojih kolega. Izazov je izvršiti taj nivo prilagođavanja individualnog nekom društvu, odnosno životu u zajedničkom okruženju. Vojni kolektiv je nešto što mi razvijamo svo vrijeme, a to znači kompromis. Kompromis u smislu prilagođavanja svojih potreba opštim nekim potrebama i načinu života. Dobrovoljno služenje vojnog roka traje 3 mjeseca. Yes. Da li se do sada dešavalo da nekom odustane? Jeste. To se dešava u prvoj fazi. Znači, u prvih 7 dana svaka generacija ima 1, 2, 3, mislim da preko 3 nikad se nije desilo da odustanu. Oni koji različitih razloga odluče da ili to nije u ovom momentu pravo rješenje za njih, ili bude, dešava se da se, evo sad skoro se desilo, tako jedan slučaj je bio, radno mjesto koje se odjednom stvorilo i prilika koju taj mladi čovjek nije htio da propusti, volio je da ostane tu, da bude vojnik, međutim zbog
prioriteta, kako ih je već poredao, odlučio je da prihvati poziv i da otpočne radnu karijeru na nekom drugom mjestu. Koji su to, da podsjetimo naše gledalce, uslovi koje mladi čovjek mora ispuniti da bi pristupio dobrovoljnom služenju vojnog roka? Pa nema tu nekog velikog uslovljavanja. Uglavnom to je da je zdrav i sposoban, psihofizički sposoban, da je starost između 18 i 25 godina, da je crnogorski državljanin, da želi, da ima dovoljno motivisanosti tog patriotskog naboja, da želi da bude pripadnik vojske Crne Gore i da se stavi u službu u državi. Kada im počinje, a kada se završava dan? Dan počinje rano. Uglavnom je 5:30 neko vrijeme kada dan počinje za vojnika. Tokom dana ima više tih blokova. Blok kada se radi, blok kada se odmara, pa opet blok kada se radi, pa blok kada se odmara. Ima dovoljno i slobodnog vremena kada mogu da koriste veoma dobre sportske terene, teretane, kada mogu da se druže, da razgovaraju, da popiju kafu, sok, da predahnu. Zvanično radni dan završava u 22:00. To se može desiti i ranije, zato što nakon večere, koja je negdje oko 19:15 otprilike, slobodno vrijeme vojnika kada oni odlučuju kako će da ga provedu do 22. Poslije 22 više nema slobodnog vremena, obavezno je odmaranje. Interesantno. Da li vojnici koji služe dobrovoljno vojni rok imaju mjesečnu naknadu i šta kad se završe ta 3 mjeseca? Imaju. Svo vrijeme služenja vojnog roka, vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka imaju mjesečnu nadoknadu u iznosu od 275 eura. Samo da napomenem, reda radi da svi su ostali troškovi pokriveni. Nemaju nikakvih troškova, to je džeparac. Kada završe dobrovoljno služenje vojnog roka, imaju dvije mogućnosti. Jedna je da se vrate svom civilnom životu. Druga je, ako smatraju da je ovo što su vidjeli u vojsci i osjetili na svojoj koži, ako je to ono što im odgovara, mogu da konkurišu i da budu po prioritetu primljeni na dužnosti vojnika po ugovoru u nekoj od jedinica vojske Crne Gore. Tad nastavljaju novi ciklus obučavanja i odnosno vojnički život postaje im profesija. Osim dobrovoljnog služenja vojnog roka, Ministarstvo odbrane omogućuje i ljetni vojni kamp. Da li će ga biti ove godine? Hoće. Hoće uveliko teku pripreme. 21. ovoga mjeseca počinje 5. po redu ljetni vojni kamp. Podsjetit ću da on traje 2 nedelje, da su ciljna grupa, odnosno polaznici kampa, srednjoškolci, oni koji žele da vide kako to izgleda život u vojsci Crne Gore. I za tih 15 dana oni prolaze praktično više od 50% sadržaja koje prosječan vojnik, pripadnik vojske Crne Gore prođe za godinu dana. Cilj je da osjete vojnički život i ukoliko smatraju da je to nešto što im odgovara, da se opredijele za jednu od mogućnosti. Bilo da je to školovanje na vojnim akademijama ili da bude to angažovanje kao vojnik na dobrovoljno služenje vojnog roka, odnosno vojnik po ugovoru. Šta podrazumijeva i šta im nudi ljetni vojni kamp? Veoma je bogat sadržajima. Podrazumijeva upoznavanje sa mnogo aspekata vojničkog života. Počinje sa tim oblačenjem uniforme. Znači da vide kako to izgleda nositi uniformu. Koje su sad obaveze kad se obuče uniforma, jer to onda podrazumijeva određen kodeks ponašanja. Podrazumijeva da budu spremni da žive u kolektivu, da su spremni da sređuju iza sebe, da su spremni opet na one pominjane kompromise. Kada živimo u kolektivu moramo biti svjesni da ne zavisi sve od nas, moramo se prilagođavati. A od ovih zanimljivih sadržaja imaju obuku u samostalnoj ishrani u prirodi, imaju kampovanje, nećemo reći da je to logorski način života, ali više liči kampovanju. Imaju krstarenje, imaju rafting tarom, imaju dio alpinistike, biće i neka takmičenja interna, sportska i tako. Svaki minut je ispunjen jer 50-ak polaznika ljetnjeg vojnog kampa ima iza sebe angažovanje više nego 2 puta toliko vojnih lica koja su tu da omoguće da to sve ide kako treba, da bi sve bilo bezbjedno, sigurno i na vrijeme realizovano.
Da li je i tu veći broj djevojčica na ljetnjem vojnom kampu? Pa, tu su, ja mislim, podjednako zastupljeni. Interesovanje je veliko. Nemamo nekih posebnih, nema kriterijuma, nema standarda niti ključa da se kaže koliko procenata treba biti muških, koliko ženskih. Jednostavno, od onih koji se prijave, komisija vrši izbor po osnovu kriterijuma koji su jasni. Nema nikakvog odabira i dijeljenja na muške i ženske. Obaveze su im iste, angažovanje im je isto. Mislim da se to svima i sviđa. Ono što je važno napomenuti jeste da posebno srednjoškolci u svim ovim segmentima ljetnjeg vojnog kampa nisu sami. Uvijek je neko od vojnika, činovnika, stalno sa njima. Kao što sam pomenuo, znači na svakog polaznika najmanje dva pripadnika vojske su angažovana u pripremi i realizaciji ljetnjeg vojnog kampa. Svo vrijeme su zadejstvovane i sanitetska ekipa koja je pored njih i komandiri, instruktori koji su 24 sata sa njima. Jednostavno, svaki minut ljetnjeg vojnog kampa je apsolutno pokriven planiranim aktivnostima. Oni gotovo da nemaju slobodnog vremena. Iako te obaveze su interesantne, izazovne. Da li oni ustaju u 5 sati i 30 minuta? Ne. U 5.30, ali ustaju rano. Ustaju rano? Ustaju rano zbog doručka i onih obaveza jutarnje fizkulture i sve ono kako ide, da bi osjetili kako izgleda život pravog vojnika. Da zaključimo ovaj naš razgovor kao potpukovnik. Prošli ste, odnosno prošlo je dosta generacija sa vama iz dobrovoljnog služenja vojnog roka. Kako ste vi zadovoljni sa njima kad oni sve to završe? Da li negdje ispunjavaju ona vaša očekivanja sa samog početka? Apsolutno. Apsolutno. Znači, svaka generacija tih mladih ljudi, to je jedna slika kada dolaze prvi put u kasarnu, kad prvi put obuku uniformu, to su potpuno drugi ljudi nakon svega 3 mjeseca kada izlaze iz kasarne. Pogled im je zreliji, ponašanje im je daleko zrelije. Mislim da su oni svi zadovoljni onim što se postiže tokom svega 3 mjeseca vojne obuke. Potpukovniče Kneževiću, hvala vam što ste bili gost televizije TV7. Hvala vama.